Poslanički klub Demokratskog fronta neće glasati ni za jedan predlog zakona, dok se tužilački zakoni koje je nedavno predložila vladajuća većina ne vrate na dnevni red Skupštine. Demokratski front neće glasati ni jedan predlog zakona, uključujući i budžet koji bude došao iz vlade Zdravka Krivokapića, prije nego što se u ovom suštinskom i nepromijenjenom formatu izglasaju izmjeni i dopune Zakona o tužilaštvu i Zakon o tužilaštvu za organizovani kriminal i korupciju. Povlačenjem tih potpisa, jednostranom akcijom dijela parlamentarne većine i to onih poslaničkih klubova koji dolaze od manjih koalicionih partnera, izazvana kriza parlamentarne većine. U DF-u kažu i da neće glasati za direktora policije kog bude predložila vlada Zdravka Krivokapića. U ovom političkom savezu tvrde da nije tačno da je Brisel protiv reformi u tužilaštvu. Niko od tih važnih političara i adresa iz Evrope nije protiv promjena u tužilaštvu. Oni od nas traže oštru akciju protiv crnogorske mafije, koja je bezbjednosna prijetnja ključnim zemljama Evrope i bezbjednosna prijetnja Sjedinjenim Američkim Državama. Zato front upućuje poziv ostalim poslanicima vladajuće većine i premijeru. Da nam kažu imenom i prezimenom kojim je to prijetio iz Evropske unije, kojim je to prijetio iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država, kojim je to prijetio iz ambasade Velike Britanije, da će Crna Gora dobiti klauzulu balansa, da ćemo biti zakočeni na putu evropskih integracija, pošto evo sad smo kao prava ona japanska lokomotiva, samo što nismo ušli u Brisel svaki čas, i da nam kažu ko to vrši pritisak na njih i mi smo spremni da stanemo, da ih odbranimo. Podsjetimo, premijer Zdravko Krivokapić upozorio je juče parlamentarnu većinu da bi izglasavanje tužilačkih zakona koje je nedavno predložila i nakon čega su stigle kritike Brisela značilo da je Crna Gora prešla crvenu liniju u pregovorima sa Evropskom unijom. On je u vanrednom obraćanju javnosti objasnio da bi tako riječ zastoj u godišnjim izvještajima Evropske komisije zamijenila riječ nazadovanje, što bi uticalo i na rad vlade i na odnos evropskih partnera prema Crnoj Gori. Ranije su predložene zakone kojima bi se specijalno transformisalo u tužilaštvo za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije kritikovali i u opoziciji, dok su vodeće nevladine organizacije istakle da promjene u tužilaštvu nisu sporne, ali da je o zakonima trebalo obaviti konsultacije sa Evropskom komisijom i tražiti mišljenje Venecijanske komisije te organizovati javnu raspravu.